Vlada Mađarske protiv evropskih sankcija predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku nema smisla kažnjavati demokratski izabranog zvaničnika jer to samo pogoršava situaciju, izjavio je mađarski ministar inostranih poslova Petar Sijarto. Sijarto smatra da evropske sankcije nikad nigdje nisu uspjele, navodeći da umjesto toga Budimpešta koja je čest Dodikov sagovornik preferira dijalog i raspravu, te da kroz te razgovore svata da je on apsolutno predan evropskom putu svoje zemlje. Mađarski šef diplomatije smatra da se ubrzanje članstva u Evropsku uniju treba iskoristiti, jer će to ujediniti sve zvaničnike i narode u Bosni i Hercegovini i smanjiti tenzije. Sijarto tvrdi da je Srbija spremna sutra da uđe u Evropsku uniju i da bez nje kao najveće i najsnažnije zemlje Zapadnog Balkana nema stabilnosti na tom području. Srbija je ponosna nacija, zato vjerujem da se pristup birokratije iz Brisela treba promijeniti prema njoj, naglasio je Sijarto koji smatra da Srbiju ne treba uslovljavati pitanjem Kosova za članstvo u Evropskoj uniji. Govoreći o proširenju Evropske unije, Sijarto je naglasio da taj projekat nije završen, sve dok njegovim članicama ne postanu sve zemlje Zapadnog Balkana.